Osmi Beogradski sajam investicija Belre okupio je oko 50 izlagača iz zemlje i inostranstva. Gradovi i opštine Srbije, banke, investicioni fondovi, dizajneri i izvođači radova predstavili su investicione projekte, projekte izgradnje stambenih i poslovnih kompleksa, industrijske zone i mogućnosti za investiranje u obnovljive izvore energije, industriju i poljoprivredu. Ministar građevinarstva Velimir Ilić najavio stvaranje boljeg ambijenta za investicije i rekao da Srbija treba da ima svoju razvojnu banku da bi podržala domaće firme da mogu da izdrže utakmicu sa stranim. Ova vlada stvara jedan ambijent da se to ostvari i nadam se ćemo u tome uspjeti, ali ne možemo bez pomoći. I drago nam je da su nam se juče obratili sindikati građevinara Srbije, da su nam se obratili i Privredna komora i mnogi koji žele da učestvuju i u zakonodavnom delu i u stvaranju ovog zajedničkog ambijenta za bolje investiranje.